Bošnjaci nisu ni postojali u Drugom svjetskom ratu. O čemu mi pričamo? Tad su postojali muslimani, a svi su bili članovi i Hanđar divizije i Hrvatskog cvijeća. Moramo se prisjetiti isto tako da je komandant organizovanja stradanja Srba na Garavicama kod Bihaća bio Enver Kapetanović. Dakle, musliman. I mi sad